a većinom su to naravno one običajne nuspojave koje se javljaju nakon svih cijepiva, poput temperature, bol u rukama, nogama, mišićima, kostima, glavobolja. I istina je da se nešto češće javljaju te običajne nuspojave nakon COVID cijepiva nego nakon drugih cijepiva, koja su u rutinskoj primjeni, odnosno češće nego kod većine. Ali to stvarno ne bi trebao biti nikakav razlog sada za brinuti se oko sigurnosti cijepiva, zato jer te nuspojave prolaze same od sebe u roku od dan, dva, jesu neugodne, ali su puno manje neugodne nego sama bolest koju sprečava cijepivo. Također ovo cijepivo protiv COVID-a se pokazalo da i neke specifične nuspojave izaziva koje nisu uobičajene baš kod drugih cijepiva. Recimo ova cijepiva vektorska mogu izazvati trombozu s trombocitopenijom, koja je vrlo ozbiljna bolest. Javlja se češće kod mladih ljudi, kod mlađih od 50 godina, ali je opet neovisno o tome što se radi o ozbiljnoj nuspojavi koja može i završiti smrtnim ishodom ako se na vrijeme ne liječi ispravno. Njena učestalost je toliko mala da opet korist od cijepljenja u sprečavanju bolesti i u sprečavanju hospitalizacije od COVID-a i u sprečavanju smrti od COVID-a je korist opet veća nego što je rizik od tih nuspojava. Jedino sad poboljšanjem epidemiološke situacije, kad je puno niži rizik od zaražavanja COVID-om, kod mladih ljudi koji i ako se zaraze obično imaju blaži oblik bolesti, preporučili smo da se ta vektorska cijepiva zbog te nuspojave koju češće pak se javlja kod mladih, da ne primaju, koji se sad počinju cijepiti vektorska cijepiva, nego da prime mRNA cijepiva ova od Pfizera i Moderne. To smo negdje prije mjesec dana donijeli preporuku da mlađi od 50 koji se počinju cijepiti idu sa messenger RNA cijepivom upravo da se smanji rizik od te nuspojave tromboze s trombocitopenijom. Ima još nekih nuspojava koje su karakteristične za ova cijepiva, recimo Guillain-Barré sindrom, ali Guillain-Barré sindrom je autoimuno stanje koje se može javiti na bilo kakav stres organizma, bilo kakav imunološki poticaj poput infekcije, najčešće se javlja nakon određenih infekcija i može se javiti nakon drugih cijepiva. Pa je sada uočeno zadnje vrijeme da se tu i tamo javlja Guillain-Barré sindrom, ja mislim jedan na nekih 100.000 cijepljenih, da je bilo u Americi na Johnson & Johnson cijepivo, pa je to dodano u popis nuspojava. A što se tiče messenger RNA cijepiva, ona kada su izašla na tržište, osnovna zabrinutost koja se navodila je bila oko alergijskih reakcija, da češće izazivaju alergijske reakcije nego li druga cijepiva, što se procjenjuje negdje da anafilaktička reakcija može nastati na ta cijepiva 1 na 100.000 doza, dok je kod drugih cijepiva to otprilike 1 na milijun doza. Ali opet, anafilaktička reakcija se u principu liječi i od nje se ne umire, jer se vrlo lako prepozna i vrlo lako se zbrine. I mi imamo prijave anafilaktičkih reakcija kod koje se primjenjivalo i adrenalin, i kortikosteroidi, i antihistaminici, i sve su dobro završile s dobrim ishodom. Sad u zadnje vrijeme se spominje za ova messenger RNA cijepiva miokarditis ili perikarditis kao nuspojava. Te se nuspojave javljaju češće u mladih ljudi i češće u muških. Učestalost je prilično nejasno određena, ako se čita literatura,
recimo američka literatura iznosi učestalost od 1 na 50 do 60 tisuća cijepljenih. Znači, jedan od 50 do 60 tisuća cijepljenih mladih bi mogao, i to mladih, bi mogao dobiti miokarditis ili perikarditis, ali to nije tako teško nuspojava kao što je ona tromboza s trombocitopenijom koju sam spominjao kod adenovirusnog cjepiva. Tako da to nije razlog opet da bi se nekakva ograničenja dobna pri primjeni cjepiva stavljala. Evo, tako da mislim, to jesu sve nuspojave koje postoje i imamo ih i mi prijavljene, nije da ih nema, ali opet svaki od tih rizika razvoja tih nuspojava treba staviti jednostavno u kontekst toga koliko se spriječi bolesti i hospitalizacija i smrti. Jer recimo u vrijeme one visoke transmisije i infekcije tokom proljeća što smo imali, kad smo imali po par tisuća oboljeli dnevno, na desetke umrli dnevno, ti rizici od razvoja bilo tromboza s trombocitopenijom ili sad miokarditisa, perikarditisa ili Guillain-Barrea ili parezefacija, ali sa što neki priznaju da cjepivo izaziva, neki ne, su zanemarivi u odnosu, stvarno su zanemarivi u odnosu na korist koju cjepivo pruža u sprečavanju teškog oblika bolesti i smrti. A drugo još bih htio napomenuti, vidim da se dosta piše o tome da ljudi, da ima puno takozvanih neželjenih događaja smrti nakon cijepljenja. To često vidim da po medijima se navodi jer se iz raznih baza podataka prikupljaju prijave tih neželjenih događaja. Neželjeni događaj sam po sebi znači da je to nešto što se dogodilo nakon cijepljenja, a da nije uzročno-posljedično povezano. I brojevi izgledaju impresivno zato što moramo znati da se cijepi na milijune, odnosno ja mislim da je već skoro došlo do možda čak i do milijardu doza cjepiva da je primijenjeno u Europi, ne znam sa točan broj, a po cijelom svijetu više milijardi cjepiva da je primijenjeno, i to prvenstveno kod starih ljudi. Kod starih ljudi koji jednostavno sasvim neovisno od cjepivu imaju puno veći rizik umreti u određenom nekom trenutku nakon cijepljenja. I mi smo gledali, analizirali prijave tih smrti koje su kao neželjeni događaji prijavljeni kod nas nakon cijepljenja i uspoređivali sa očekivanim brojem umrlih u nekakvom razdoblju od 2 tjedna po dobnim skupinama. A taj očekivani broj smrti se temelji na poznatim podacima o smrtnosti. U Hrvatskoj umre 50.000 ljudi godišnje, znači 150 dnevno. Vrlo lako se izračuna po dobnim skupinama koliko ljudi se očekuje da umre u 15 dana, recimo, bilo kojih 15 dana. I taj očekivani broj smrti je puno veći od broja prijavljenih neželjenih događaja sa smrti nakon cijepljenja. Tako da, to bi trebalo isto, mislim, to koristim priliku samo da kažem da ti nekakvi impresivni brojevi smrti iz tih raznih baza prijava nuspojava koji govore možda i o tisućama ili desecima tisuća su zapravo puno manje od očekivanog broja smrti kad se cijepi tako ogroman broj i to prvenstveno starijih ljudi. Ne znam, imate neko potpitanje u vezi s tim?